kraj jedne ere. Tako su italijanski mediji opisali hapšenje posljednjeg velikog šefa sicilijanske mafije. Matteo Messina Denaro hvalio se da bi svojim žrtvama mogao da napuni groblje. Odgovoran je i za dva bombaška napada u kojima je stradalo 10 nevinih žrtava. Uprko svemu tome, on je pune 3 decenije ostao u ilegali, a uhapšen je juče na privatnoj klinici gdje se lečio duže od godine. Corriere della Sera piše da je italijanska država potrošila milijone evra da ga uhvati. Kako je na kraju i uspela, Marko Novičić. Matteo Messina Denaro. Ime koje je Italija sa strahom izgovarala decenijama, ime o kom od juče bruji ceo svet. Čovjek koji je označen kao šef Koza Nostre, uhapšen je nakon 30 godina skrivanja na jednoj privatnoj klinici u Palermu. Sjetit ćemo se samo da je rekao da je ubio toliko ljudi da je mogao da napuni groblje, od kojih i 12-godišnjeg dečaka, jednog od sinova bosova mafije koji se predao policiji i prihvatio da sarađuje. Karabinjeri su pretresli stan u kom se Denaro skrivao, veruju, barem 6 mjeseci. Reč je o normalnom stanu, lepo renoviranom i udobnom. Prema onome što smo pronašli, jasno je da je ekonomsko stanje begunca bilo dobro, što smo i ranije znali. Nađeni su fini nameštaj i drugi predmeti, ne toliko luksuzni, ali koji ukazuju na njegov značajan ekonomski položaj. Karabinjeri napominju i da će se pretraga stana nastaviti, u nadi da će biti nađeni biološki tragovi ili skrivena mesta na kojima bi mogla biti pohranjena određena dokumentacija. Ipak, šta suštinski znači hapšenje posljednjeg kuma sicilijanske mafije? Analitičari italijanski kažu da je apsolutno Cosa Nostra završena. Pre svega, taj kulturološki pristup mafiji je potpuno, tom pristupu je kraj, ali ono što moramo da imamo u vidu da postoji takozvana ekonomska mafija, a to je Cosa Nostra danas, a pre svega i druge mafijaške organizacije kao što su pre svega Gomora i Ndrangheta, znači kalabrijska i napoljska mafija, koji su eto krucijalni faktor današnje percepcije mafijaških organizacija. Čini se da je način na koji su posmatrali italijansku mafiju imao veliki uticaj i na srpske kriminalce tokom 90-ih godina. Oni su interpretirali život koji su gledali na filmu, kaže reditelj kultnog ostvarenja Vidimo se u Čitulji. Svi ti elementi, nakit, kajle, ono što je 90-ih bilo deo tog njihovog stila života je ono što se vezuje upravo za Cosa Nostra i za te filmove. Dijalog iz tih filmova, likovi filma Vidimo se u Čitulji su znali na pamet. Apsolutno, i mogu reći da su se oni više ugledali na filmove, što je potpuno sada deluje onako infantilno, nego na pravi život tih mafijaških bosova i kako to zaista funkcionisalo. Posebno ih je impresionirala organizovanost Cosa Nostre, kaže Baljak. Oni su u njima vidjeli svoje uzore i kukali su kako u Srbiji kriminal organizovani nije na tom stupnju, bili su frustrirani što ne mogu da se tako organizovano ponašaju i citirali su baš upravo, to je neka veza sa filmom o ubistvo sudije Falcone. Uzmimo primjer mafije. Kada je ubila nedužne ljude, meni je poznato da je sudija Falcone ubiven sa tonu dinamita. Nastradao je onaj koga je čuvao. Bez obzira što nije tona dinamita, bilo je nešto manje dinamita, ali niko nije poginuo od civila. To je nešto što je njih impresioniralo. Koliko je hapšenje Denara važno za Italijane, pokazuju i aplauzi koje su karabinjeri dobili. Za Marinu Lalović jedna slika to najbolje potvrđuje. To je jedna od slika zaista koje će ući u istoriju, ta konferencija za štampu jučerašnja, gde jedan od očeva i policajca koji je ubijen zajedno sa svom ženom nakon mjesec dana, to je venčanje 89. godine upravo od strane Messine, pušta bradu, zamislite, on kad su krenuli proces, znači vrlo simbolično i jasketski izgleda taj čovjek, ali je simbol ljudi i porodica koji još uvijek nemaju istinu vezanu za ubistva mafije. Matteo Messina Denaro bio je poznati po nadimku Diabolik. Posle hapšenja svojih tako reći kolega Tota Rine i Bernarda Provenzana, postao je Capo di tutti capi, odnosno važio je za posljednjeg velikog šefa mafije.
U potrazi za njim policija je 2010. uhapsila njegovog brata, suprugu, sinove i još 18 članova šire porodice, ali se on do juče uspešno skrivao pune 3 decenije. Odgovoran je za ubistvo sudija Giovannija Falconea i Paola Borsellinija 1992. godine. U odsustvu je osuđen na 2 doživotne robije. Marko Novičić, Televizija Nova.